Dobroveče, poštovani gledalci, pratite dnevnik radio televizije Gračanica. Evropska unija zajedno sa Sjedinjenim američkim državama i drugim državama ponovo je pozvala kosovsku vladu da odmah ukine 100% uvećene takse na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine, jer ta mera ometa dijalog i evropski put Prištine, saopštila je portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić. Kao što je rečeno, Evropska unija zajedno sa SAD-om i drugim državama poziva vladu Kosova da odmah obustavi taksu kako bi se omogućio nastavak dijaloga. Status quo nije opcija i nema druge mogućnosti za brzo pokretanje dijaloga između dve strane, naglasila je Maja Kocijančić u izjavi za Zeri. Prema njenim rečima, taksa ne samo da ometa dijalog, već i ometa evropski put Kosova, prenosi prištinska štampa. Premijer takozvanog Kosova Ramuš Haradinaj smenio je Vesnu Mikić sa mesta zamenika ministra pravde, navodeći da u kosovskoj vladi i kosovskim institucijama nema mesta za pojedince bez obzira na njihovu etničku pripadnost, koji mogu da omalovažavaju zajedničke evroatlantske vrednosti zbog njenog javnog stava o NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Kancelarija za Kosovo i Metohiju naglašava da je smena Vesne Mikić dokaz da Haradinaju trebaju poslušni Srbi. U Srpskoj listi kažu da su Prištini potrebni dekori i nemi posmatrači stradanja srpskog naroda. Vesna Mikić je na svom privatnom Facebook nalogu povodom 20 godina od NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije napisala da je nad jednom suverenom zemljom koja se deceniju unazad borila protiv albanskog terorizma u okviru svojih granica izvršen namerno planirani genocid od strane NATO alijanse. Usledila je reakcija Prištine, njena smena. Ja stičem utisak da njima nisu potrebni Srbi koji razmišljaju svojom glavom, već Srbi koji će ćutati, koji će aminovati svaku izrečenu neistinu koja dođe od strane albanskih političara. Jer ja sam u onom mandatu od 2010. do 2014. godine imala prilike da čujem kako pojedini političari otvoreno, dok mi iz srpske zajednice sedimo u parlamentu, u Skupštini, da otvoreno nazivaju celokupni srpski narod genocidnim narodom. I tada su pojedini poslanici ćutali. Znači, njima su potrebni takvi Srbi koji će oćutati i ćutati sve vreme svog mandata. Kancelarija za Kosovo i Metohiju smatra da je time što je agresiju na srpski narod nazvala genocidom, albanske separatiste teroristima, Vesna Mikić iznela preovladavajuće mišljenje u srpskom narodu. Haradinaj i njegovi saradnici mogu da otkriju još desetine spomenika agresorima i teroristima, ali srpski narod neće primorati da poštuje one koji su mu nezasluženo naneli zlo, stoji u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Srpska lista navodi da se odlukom zbog ličnog stava na društvenim mrežama o NATO agresiji smeni zamenica ministra pravde Vesna Mikić, nastavljaju politička imenovanja privatnih i podobnih Srba Haradinaja, Tačija, Veseljija u institucijama u Prištini. Odlukom da se smeni Vesna Mikić, Priština je još jednom pokazala da je apsolutno protiv da u svojim redovima ima slobodomisleće Srbe koji će podizati glas protiv represije i svega onoga što Priština danas radi protiv Srba. Zbog njenog ličnog stava izraženo na društvenim mrežama, kada je rekla ono što svi znamo, to je da je 1999. godine NATO izvršio agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, u Prištini su odlučili da je smene i time pošalju jasnu poruku da apsolutno ne priznaju rezultate izbora i demokratski izraženu volju Srba koji su odlučili da Vesni Mikić i Srpskoj listi povere 90% svojih glasova. Vesna Mikić je na mesto zamenika ministra pravde u kosovskoj vladi imenovana na predlog Srpske liste. Sve žešći pritisci koje Priština vrši na srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji neće uplašiti Srbe pa da oni napuste svoje domove, poručuje je predsednik Srpske liste Goran Rakić. Rakić je u intervju za današnju Politiku istakao da je najveća podrška Srbima u pokrajini jasna poruka predsednika Aleksandra Vučića da neće dozvoliti proterivanje Srba. Nastojanja Prištine da maksimalno oteže život Srbima na Kosovu i Metohiji ne prestaju, rekao je Rakić, navodeći kao primere jednostrane poteze, nasilne upade, lažne optužnice protiv istaknutih Srba, blokiranje snabdevanja, najavu otimanja Trepče. Želim da građani znaju da mi nećemo dobrovoljno da pristanemo da život na Kosovu i Metohiji stane. Uz jaku Srbiju i direktnu podršku naše vlade Srbije uspeli smo da sprečimo scenariju Prištine po kojem je trebalo da Srbi zbog svih pritisaka napuste svoje domove, crkve, institucije.
Srbije, kazao je Rakić. Na osnovu podataka kojima raspolažemo, nema iseljavanja Srba sa severa Kosova. Rakić ističe da se beleži sve veći broj mladih koji kao studenti dolaze na Kosovo i Metohiju i tu ostaju, pronalaze posao, udaju se i žene. Sve glasine o iseljavanju dolaze od neodgovornih pojedinaca koji zarad jeftinih političkih poena pokazuju koliko su nedorasli situacije u kojoj se nalazimo i nanose štetu svojim lažima, kazao je Rakić. On je naveo da bi svaki upad na sever Kosova i Metohije na oružanih formacija iz Prištine bio jasan signal da su lideri u Prištini odlučili da silom reše pitanja koje su otvorena u Briselu. Taj napad na mir i bezbednost bi, prema rečima Rakića, morao da naiđe na jasan, odlučan i adekvatan odgovor KFOR-a. Iako imamo loše iskustva kada je u martovskom pogromu KFOR delovao neorganizovano i nespremno da zaštiti Srbe i naše svetinje, nadam se da će i ovaj smanjeni broj vojnika imati jasnu podršku svojih zemalja da spreči bilo kakvo nasilje, rekao je Rakić. Rakić je naveo da postoje krugovi u Prištini koji bi voljeli da iskoriste bilo koji povod da upadnu na sever, ističući da se mora sačuvati mir i pribranost i da se ne sme ni na koji način nasesti na njihove provokacije. Ipak, ukoliko neko misli da su poziv na mir i bezbednost odraz naše slabosti i nesposobnosti, onda se grdno vara. Ovaj narod je odlučio da odavde nema nazad, zaključio je Rakić. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je da je njegov odnos sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem težak, ali da je potrebno držati sve kanale za komunikaciju otvorenim. Dijalog je taj koji sprečava mnoge ružne stvari koje su mogle da se dogode između naše dve zemlje. Ne osjećam nikakvo zadovoljstvo u tom kontaktu, obojica znamo odakle smo, ali to nije prepreka za nas da radimo na miru, naglasio je Tači. Upitan da li razgovara sa predsjednikom Vučićem i o događajima od pre 20 godina, Tači je odgovorio, on je izgubio, ja pobedio, ali ne želim da diskusiju opteretim prošlošću. Tači je u intervju u nemačkom listu Süddeutsche Zeitung negirao glasine da bi u julnu u Vašingtonu mogao biti potpisan sporazum sa Beogradom. Te priče nisu tačne, ali daću sve od sebe da takav sporazum bude moguće potpisati u Beloj kući, poručuje Tači. Kaže i da Evropska unija nikada nije bila u stanju sama da sređuje stvari, a da je to danas još manje u stanju. Upitan da li polaže sve nade sad da samo na SAD-u, odgovorio je da se iz prošlosti zna da Evropska unija nikada sama nije bila u stanju da stvari sređuje, a i da je to danas još manje u stanju, ali da SAD imaju značaj u rešavanju ovakvog pitanja. Tači je također istakao da sporazum nema alternativu i da je moguće da Beograd i Priština zaključe mir kao što su to nekada učinile Nemačka i Francuska. Na pitanje da li ima podršku na Kosovu za kompromise sa Beogradom, on je odgovorio da više od 70% stanovništva podržava dijalog. Rekao je da teži da se postigne sveobuhvatni sporazum koji bi konačno rešio sva otvorena pitanja između Beograda i Prištine i dodao da trenutno ne postoji nikakav dokument o promeni granica niti bilo kakva karta. Predstavnici Ministarstva rada i financija uradit će zajedničku analizu o tome kakve efekte bi moglo da ima eventualno ukidanje penala za prevremeno penzionisanje, a nakon toga će ona biti predstavljena socijalnim partnerima, izjavio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević nakon sednice SES-a. Na današnjoj sednici tog tela bilo je reči o inicijativi za izmenu člana 70a Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, odnosno ukidanju penala za prevremeni odlazak u penziju, a Đorđević je rekao da će to pitanje biti dubinski analizirano imajući u vidu da je važno da se postignu dugoročni pozitivni efekti i da se takva mera ne bi negativno odrazila na privredu i financije. Predstavnici opštine i gradova Republike Srpske koji se već nekoliko dana nalaze na Kosovu i Metohiji boravili su u opštini Gračanica, gde je razgovarano o brojnim vidovima saradnje između opština u Republici Srpskoj i opštine Gračanica. Četvrtog dana posete Kosovu i Metohiji predstavnici opština i gradova Republike Srpske obišli su opštinu Gračanica. Oni su najpre posetili Skupštinu opštine Gračanica, gde ih je primio zamenik gradonačelnika Gračanice Saša Danić.
Doživjeli smo zaista da Srbi se ovdje mnogo bore za ostanak i opstanak, ulažu mnogo hrabrosti, snage za razvoj ovih naših srpskih mjesta, tako da stvarno je kompletan utisak jako veliki. Sigurna sam da ovo nije ni posljednji put kada ću boraviti na Kosovu i Metohiji i sigurno ostajem povezana sa ovim prostorima. Mi ćemo imati dosta aktivnosti koje Arlov pokreće u nekoj samoj podršci Republike Srpske prema narodu na Kosovu. Uvijek ćemo se rado odazvati i uključiti u same te akcije. Ko jednom dođe iz Republike Srpske na prostore Kosova i Metohije, na prostore Svete zemlje ovdje, Svete Srpske zemlje, taj će i dalje da dolaze svake godine. Ako Bog da, da dolazi još stotinu godina ovdje i što više godina bili ovdje, podržavali naše ljude na sve moguće načine. Mislim da je najbitnija moralna podrška, naše prisustvo i naša želja, a posebna i emocija ovog koju ja svaki put doživim kada budem na ovim prostorima. Nakon posete Skupštini opštine Gračanica, delegacija Republike Srpske obišla je manastir Gračanicu, zadužbinu Svetog Srpskog kralja Milutina. Ima tu raznih mogućnosti saradnje u kontinuitetu i vjerujem da je ovo ovako najbolji kada dođu na lice mjesta, a izuzetno mi je drago što sam ovaj put doveo nekoliko ljudi koji su prvi put na Kosovu i Metohiji. Opština Gračanica zahvalna za svu pomoć i za svu podršku koju pruža i sam Arlov, a i svi građani Republike Srpske, ne samo opštini Gračanica, nego i svim narodima, srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Delegacija Republike Srpske posjet u našoj južnoj pokrajini, kako je planirano, završava obilaskom rudarsko-metaluškog kombinata Trepča i opštine Leposavić. Danas je u rektoratu Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici održan sastanak kolegijuma Univerziteta kojim je predsjedavao profesor dr. Zdravko Vitošević, vršilac dužnosti rektora Univerziteta. Sastanku su, pored dekana svih 10 fakulteta, prisustvovali student, prorektor i predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta. Sa sastanka je poručeno da će Univerzitet uz pomoć države nastaviti da bude stup opstanka i baza intelektualnog razvoja na Kosovu i Metohiji. Uz svesrdnu i nesebičnu pomoć resornog ministarstva, Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Vlade Republike Srbije, Univerzitet će nastaviti da bude stub opstanka i baza intelektualnog razvoja na Kosovo i Metohiji. U skladu sa svojom pozicijom u sistemu visokog obrazovanja Republike Srbije, Univerzitet će nastaviti i da realizuje sve programske ciljeve i planove Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, čiji je Univerzitet neotuđivi deo na ponos svih zaposlenih, studenata i naroda na prostoru Kosova i Metohije. Dekani su vršioca dužnosti rektora doktora Zdravka Vitoševića informisali o realizaciji svih studijskih programa koji se sprovode na fakultetima u sastavu Univerziteta, pri čemu je zaključeno da se nastava i naučno-istraživački rad odvijaju u skladu sa programskim principima, kao i da se aktivno radi na poboljšanju kvaliteta njihove realizacije. Također, dekani su informisali rektora da pripreme za upis u novu 2019-2020. Školsku godinu teku po planu. I dalje pratite dnevnik radio televizije Gračanice. Ekipi televizije Most juče nije bilo dozvoljeno da snimi posetu delegaciji iz Republike Srpske crkvi Svetog Dimitrija u Kosovskoj Mitrovici, a iz eparhije Raško-Prizrenske još nije odgovoreno na njihov zahtev za obrazloženje ove odluke, zbog čega je ova televizija bila prinuđena da objašnjenje za ovaj nesvakidašnji incident zatraži i od Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve. Našoj ekipi je naime juče onemogućen ulaz u crkvu uz lakonsko objašnjenje da vladika Raško-Prizrenski Teodosije očekuje naše izvinjenje, navodi se u saopštenju televizije Most. Vladiki Teodosiju je odmah upućeno pismo kojim se zahteva objašnjenje da li je našim novinarima ulazak u crkvu zabranjen njegovom odlukom, iako jeste očekujemo obrazloženje da li ta odluka ima veze sa njegovom ličnom uvređenošću zbog toga što smo objavili istinitu vest o njegovom susretu sa kosovskim ministrom policije Ekremom Mustafom, navodi se u saopštenju televizije Most.
Izražavamo žaljenje zbog najfragantnijeg kršenja slobode informisanja i očite nesposobnosti nekih da prevaziđu ličnu uvređenost makar na dan kada ceo srpski narod oplakuje svoje žrtve. Neverovatno je da je za vladiku Teodosija Ekrem Mustafa rado viđen gosta da ekipa naše televizije koja se dve decenije bori da srpski narod na Kosovu i Metohiji ne bude i informativno izolovan nije dobrodošla samo zato što smo objavili istinu. Televizija Most čak i ako se ispostavi da je izgubila blagoslov vladike Teodosije zbog toga što je profesionalno i u interesu javnosti zabeležila da se sastao sa Ekremom Mustafom, nastavit će da građane informiše u meri u kojoj nam to bude dozvoljeno o aktivnostima eparhije Raško-Prizrenske i problemima sa kojima se naša crkva suočava na Kosovu i Metohiji. Novinari televizije Most nikada svoju ličnu uvređenost nisu pretpostavljali svojim profesionalnim dužnostima i obavezama koje imaju prema javnosti, a danas imamo mnogo razloga da budemo uvređeni. Prinuđeni smo da se u cilju obezbeđivanja uslova za kvalitetno i profesionalno obavljanje svoje osnovne delatnosti informisanja, javnosti o svim dešavanjima na Kosovu i Metohiji, gde crkva zauzima posebno mesto, obratimo patrijaršiji Srpske pravoslavne crkve i zatražimo informaciju da li je Srpska pravoslavna crkva, iako nam je prenet u eparhiji Raško-Prizrenskoj, televiziji Most do daljnjeg zabranila da izveštava iz hramova Srpske pravoslavne crkve u toj eparhiji, iako jeste, šta je razlog tome. Ukoliko takva zabrana ne postoji, zamolili bismo patrijaršiju Srpske pravoslavne crkve da se svojim autoritetom založi da se televiziji Most omogući da nastavi da izveštava iz hramova na Kosovu i Metohiji, navodi se u saopštenju televizije Most. A u periodu od 2013. do 2017. godine Kosovo je godišnje u proseku napuštalo 35.000 ljudi, odlazeći uglavnom u zemlje Zapadne Evrope, navodi se u izveštaju koji je pre nekoliko dana objavilo Kosovsko ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovi podaci uključuju redovnu i neregularnu migraciju, a značajan broj ljudi migrirao je tražeći azil. Najveći trend kontinuiranog odlaska zabeležen je do 2016. godine, dok je kasnije primetan značajan pad. Najveći broj građana koji su migrirali sa Kosova tokom ovog perioda bio je u 2015. godini, kada je otišlo preko 75.000 ljudi. Dve godine kasnije emigracija je opala na oko 12.000 građana. Većina migranata u 2017. godini bili su redovni migranti, a razlozi za njihov odlazak bili su spajanje porodice, sklapanje brakova, zapošljavanje, studiranje i tako dalje. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, žitelji Kosova migrirali su uglavnom u zemlje Evropske unije, ali bilo je građana koji su identifikovani kao imigranti u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi. Što se tiče podataka za 2018. godinu, kosovske vlasti ih još uvek nisu finalizovale, ali prema nekim parametrima koje su službenici objavili, pokazalo se da je trend napuštanja Kosova opao i tokom 2018. godine. Letnje računanje vremena u Evropi počeće rano ujutru u nedelju 31. marta pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 čas unapred. U 2 časa u noći između subote i nedelje kazaljke na časovnicima treba pomeriti 1 čas unapred na 3 časa, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Letnje računanje vremena u Evropi trajeće do posljednjeg vikenda u oktobru kada počinje zimsko računanje vremena. Prelazak na letnje i zimsko računanje vremena prvi put je zabeleženo 1916. godine u zemljama na severu Evrope radi uštede energije jer se period dnevnog svetla sa ranih jutarnjih sati premešta na večernje. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i hladnije vreme, na severu suvo. U ostalim krajevima ponegde se očekuje slaba kiša, a na planinama i sneg. Vetar umeren i jak, severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od 2 do 6 stepeni, najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. Pratili ste Dnevnik radio televizije Gračanica. Želim vam prijatno večer.